Hvala predsjedniče Skupštine. Poštovani građani, potpredsjedniče parlamenta. Poštovani građani, pred nama se danas nalazi predlog zakona o dopunama zakona o lokalnoj samoupravi. Iako su kolege prije mene detaljno objasnile o čemu se radi u suštini, ja ću ponoviti. Dakle, ovim zakonom predviđeno je da se odlože izbori koji su planirani u tri opštine u mjesecu decembru, da se odlože izbori koji su u planu da se održe u četiri opštine u mjesecu martu i da se zajedno u 17 crnogorskih opština u mjesecu maju istovremeno održe izbori. Zašto sam ovo ovako jednostavno ponovila? Zato što se danas iz redova opozicije čulo toliko dramatičnih tonova u vezi sa predlogom ovog zakona, da se u najmanju ruku može steći utisak da će glasanje ovog zakona dovesti do jednog opšteg, pravnog, ustavnog, pa i svakog drugog mogućeg rasula u državi Crnoj Gori. U suštini, to uopšte nije tako. Ovaj zakon omogući će građanima da se po prvi put u mnogim opštinama potpuno slobodno, bez ikakvih tenzija, bez ikakvih ucjena, prijetnji i maltretiranja od strane Demokratske partije socijalista, građani slobodno izjasne i da svoj glas daju onoj političkoj opciji za koju su se sami opredijelili. Demokratska partija socijalista je u proteklom periodu koristila sve svoje finansijske, ljudske, partijske resurse kako bi izvršila pritisak na svoje glasače, jer zapravo u većini slučajeva kada je glasačko tijelo u pitanju nisu bili sigurni čak i u one koji pripadaju formalno njihovim partijskim strukturama. Ne samo da su korišteni partijski resursi, već su korišteni i državni resursi. Ja ću govoriti o onome o čemu sam bila svjedok na izborima 2018. godine u Beranama. Pored svih članova i Demokratske partije socijalista bili su prisutni i vojska, i policija, i specijalne jedinice pod punim naoružanjem, jer su na taj način željeli da izvrše pritisak i jedan strah prema svima onima koji toga dana na izbore izlaze, da ukoliko i u Nikšiću takođe, podsjetiću i prisjetiću se i parlamentarnih izbora i 2016. godine, dakle, te slučajeve i situacije smo imali nebrojeno puta do sada i svi možemo tome vrlo lako da svjedočimo. Dakle, na taj način, tim represivnim mjerama željela se poslati poruka glasačima da svak onaj ko se drzne da se suprotstavi Demokratskoj partiji socijalista može da dovede do jednog opšteg državnog haosa. Dakle, ovakvom načinu strahovlade se sada ovim zakonom staje na put. Što se tiče Demokratskog fronta, mi nemamo apsolutno nikakav problem i nikakav strah kada su predstojeći izbori u pitanju. Također nemamo problem ni sa svim onim građanima koji su naši neistomišljenici. Svak neka se izjasni onako kako lično osjeća i smatra da treba. Mi imamo naše stabilno glasačko tijelo koje se opredjeljuje za naše opcije ne pod pritiskom, ne pod ucjenom, ne pod strahom, već zato što su se sami odlučili da nama daju glas. Mi imamo naše lokalne partijske infrastrukture, naše, ponavljam, stabilno glasačko tijelo i apsolutno nema nikakvog straha i nikakve bojazni da se pojavimo na bilo kojim izborima. Ja ću podsjetiti evo još jednom da je Demokratski front potpisnik predloga ovog zakona sa ostalim našim kolegama iz parlamentarne većine. Naravno, očekujem da će svi podržati ovaj zakon. Svak onaj ko bude glasao drugačije smatraću da radi protiv interesa građana, a za interese Demokratske partije socijalista koja se posebno uplašila od glasanja ovog zakona. Zahvaljujem.